Rusija u okviru BRICS-a veliku pažnju posvećuje pitanjima bezbjednosti, izjavio je predsjednik Rusije Vladimir Putin na sastanku u Sankt Peterburgu sa visokim predstavnicima zemalja BRICS-a i BRICS Plus zaduženim za pitanja bezbjednosti. On je primijetio da su aktivnosti Rusije kao predsjedavajuće BRICS-a 2024. godine bile usmjerene na brzu integraciju novih članica asocijacije. Ruski lider naveo je da je BRICS akumulirao značajno iskustvo u reagovanju na bezbjednosne izazove. Gradimo na zaista solidnom iskustvu saradnje koje je akumulirao BRICS u reagovanju na prijetnje terorizma i ekstremizma, nezakonite trgovine oružjem i drogom, transnacionalnog kriminala i ilegalne migracije. Među konkretnim rezultatima zajedničkog rada država BRICS-a izdvajam stvaranje posebnog elektronskog registra za razmjenu podataka o kompjuterskim napadima i incidentima. Odluka o osnivanju savjeta za finansiranje terorizma i pranje novca u BRICS-u je u završnoj fazi, konstatovao je Putin. Prema njegovim riječima, planirano je da se na samitu BRICS-a u Kazanju odobri paket sporazuma o saradnji u različitim oblastima. Koristim priliku da zamolim da liderima vaših zemalja prenesete da ih očekujemo na samitu na kojem se predviđa da se sadržajno razgovara o perspektivama dalje izgradnje sveobuhvatnog partnerstva zemalja članica BRICS-a, kao i da se odobri paket sporazuma o različitim sektorima i oblastima saradnje, rekao je Putin. On je napomenuo da je današnji sastanak u Sankt Peterburgu jedna od važnijih etapa u pripremi samita BRICS-a, koji će biti održan 22. do 24. oktobra u Kazanju. Putin je primijetio da su 34 države izrazile želju da se u nekom obliku pridruže aktivnostima BRICS-a. On je dodao da je plan za rusko predsjedavanje BRICS-om već ispunjen za više od 70%. Dvodnevni 14. sastanak predstavnika država BRICS-a počeo je juče pod predsjedavanjem sekretara Savjeta bezbjednosti Rusije Sergeja Šojgua. Rusija ove godine predsjedava BRICS-om.